Radnici javno-komunalnog preduzeća 9. septembar stupili su u generalni štrajk, kako su i najavili prije 15 dana kada su mirnom šetnjom kroz grad upozorili nadređene na probleme s kojima se suočavaju. Na preskonferenciji održanoj u prostorijama pomenutog preduzeća radnici su izjavili da odvoz smeća u potpunosti prestaje, te da će odvoz smeća biti nastavljen samo iz ustanova kao što su dom zdravlja, obdanište, policijska stanica, škole i sl., a bit će obezbijeđen i rad gradske toplane. Generalni štrajk će trajati sve do ispunjenja zahtjeva, a radnici javno-komunalnog preduzeća 9. septembar su ponovno predočili svoje konačne zahtjeve. Pored ovih zahtjeva, kao jedno od mogućih rješenja, ponudili su upravi preduzeća sporazum da se svim zaposlenicima isplaćuje prosječna plata u firmi, što bi značilo smanjenje plata upravi, a povećanje izvršnim radnicima. No v.d. direktorica Maksida Zukić kazala je da se taj zahtjev ne može ispuniti jer trenutno nema uporište u zakonu i pravilniku firme. Za narednu sedmicu najavljena je i tematska sjednica Gradskog vijeća Srebrenik posvećena isključivo problemima ovog komunalnog preduzeća. Hoće li najavljena sjednica, ali i menadžment firme uspjeti riješiti problem preduzeća koji se tiče svih građana Srebrenika, ostaje nam da vidimo.